Ceo direktor, da ne velite neka su brata ne zatvoren, ceo direktor. A me pušćate me struja da vi puštate, puška da me udrite. Da si desete nas kontrolima Sedonija, nemaš da si zatvoren. Ajde, sveća beše vredne. Sveća beše vredne. Kravite kod ti 12 Ave, kakvi kravi ve. Parite. I pari imaše? I pari imaše. Direktorna državna televizija za izjava. Ili ovejte ili zastanete za mnom. Ja te mate, pa ajde. Ja i kote, ajde. Po dva. Da, bačele su ga. Ajde. Давайте се да струя овие места. Na godebine, na godebine, ajde, be. Struja tamo ovako. Struja, za polovina čas struja.